Pozdrav, danas govorimo o visokom krvnom pritisku i načinu na koji možemo da ga regulišemo. Za početak moramo odmah da kažemo da je povećanje krvnog pritiska sasvim normalna i prirodna pojava. Naprimer, kada krenemo da radimo neki posao ili neku fizičku aktivnost, trening, sasvim je prirodno da naš organizam poveća naš pritisak kako bi dovoljno kiseonika i hranjivih materija putem krvotoka moglo da dođe do ćelija. Takođe, ukoliko smo u nekoj prostoriji gde nema dovoljno kiseonika i gde naše ćelije možda ne dobijaju dovoljnu količinu kiseonika, sasvim je normalno da naš organizam poveća krvni pritisak kako bi se nabdeo naše moždane ćelije sa kiseonikom. Takođe, u nekim stresnim i šokantnim situacijama, sasvim je normalno da organizam poveća krvni pritisak kako ne bi došlo do padanja u nesvest. Takođe, ono što je vrlo važno da naglasimo za ovu našu priču jeste da je za adekvatan rad naših bubrega neophodno da postoji određen krvni pritisak u našim renalnim arterijama, to su arterije koje dovode krv do bubrega. Naši bubrezi imaju izuzetno važnu funkciju u detoksikaciji i pročišćavanju naše krvi. Naravno, ukoliko je krvni pritisak svakodnevno povećan, onda on može izazvati neke posljedice, kao što su oštećenje krvnih sudova, pojava ateroskleroze, pojava plakova i krvnih ugrušaka koji onda mogu izazvati srčani ili moždani udar i također mogu nastati i problemi sa bubrezima. Lekovi koji se koriste u regulisanju krvnog pritiska uglavnom su usmjereni na rešavanje posljedica, a ne na rešenje uzroka problema. Naprimjer, prvi lekovi koji su se koristili za regulisanje krvnog pritiska bili su diuretici. Poznato je da visok unos soli povlači vodu u krvni sud, povećava njegov volumen i to izaziva povećan krvni pritisak. Pa su naučnici došli na ideju da diureticima izvuku tu vodu i taj natrium iz krvnog suda i obore krvni pritisak. I to zaista ima efekta. Međutim, kada smo oborili krvni pritisak i zapreminu krvi, naši bubrezi također ne dobijaju dovoljno krvi i ne mogu adekvatno da je filtriraju. I tada naši bubrezi šalju informaciju mozgu, hej, ne dobijam dovoljno krvi, poveća krvni pritisak. Kada je jedan lek postao neefikasan, povećavala se njegova doza. Međutim, lekovi imaju i neke neželjene efekte, i zato se ne može doza povećavati beskonačno, već se prelazi na neki drugi lek. Pa je sljedeći korak u tretmanu krvnog pritiska bilo uvođenje beta blokatora. Oni su imali funkciju da onemoguće adrenalinu da se zakači za srčani mišić i da obezbedi njegove kontrakcije. Samim tim, kontrakcije srčanog mišića su smanjene i srčani mišić je manje krvi pumpao u krvne sudove i to je kao posljedicu imalo snižavanje krvnog pritiska. Međutim, ponovo su naši bubrezi zahtevali više krvi, naše moždane ćelije više kiseonika, naši radni mišići također više kiseonika i više hranjivih materija i organizam se deadaptirao na lek i tražio ponovno povećanje krvnog pritiska. Sljedeći korak je bilo uvođenje blokatora kalcijumovih kanala koji su također imali ulogu da uspore kontrakcije srčanog mišića i onda se prelazilo dalje sa leka na lek i tako dalje. Prema tome, lekovi imaju svoj efekat, međutim, taj efekat je kratkotrajan i ne dovodi do rešavanja uzroka problema. Zbog toga je jako bitno da pronađemo uzrok problema, zbog čega je krvni pritisak visok kod nas. Da li je to zbog masne hrane, da li je zbog nekog zagušenja koje postoji u krvnom sudu, da li je zbog stresa, da li je zbog mišićnog spazma itd. itd. I kada se otkrije uzrok problema, možemo znati na koji način da ga tretiramo. Generalno, ishrana za regulisanje krvnog pritiska treba da bude izbalansirana sa dovoljnim unosom integralnih žitarica, povrća, voća, vlakana, orašastih plodova, ribe, piletine itd. Također, da se u ishrani ograniči upotreba soli, a povećaju namirnice koje imaju dosta kalijuma i omega-3 masnih kiselina.
Kalijum se pokazao kao vrlo efikasan u smanjenju krvnog pritiska, a namirnice bogate kalijumom su pre svega cvekla i listovi cvekle, zatim kajsije, banane itd. Namirnice koje su bogate sa omega-3 masnim kiselinama su masne ribe i orašasti plodovi. Naravno, možete uzimati i kalijum ili omega-3 masne kiseline u suplementima, ali ja uvijek preporučujem da se pre svega to konzumira iz hrane. Također, vrlo efikasnu ulogu u regulisanju krvnog pritiska ima i fizička aktivnost. Neophodno je bar 3 puta nedeljno imati neki vid organizovanog vežbanja. To pre svega treba da budu umerene aerobne aktivnosti, a sa druge strane treba izbjegavati veoma visoko intenzivne aktivnosti i posebno izometrijske kontrakcije, jer se pri izometrijskim kontrakcijama povećava krvni pritisak. Najbolje vrijeme za trening, kako bi se najefikasnije regulisao krvni pritisak, je rano ujutro, a ono što bi bilo idealno da uradimo recimo pre spavanja, jeste da odemo u šetnju, jer šetnja pre spavanja također ima jako važnu ulogu u regulisanju krvnog pritiska. Pored toga, ako neko ima problem sa spazmom mišića ili ukočenošću leđa, vrata itd., jako je važno da radi vežbe za leđa. Jer mišićni spazam koji je prisutan, na primjer, u gornjem delu vrata i leđa, može pritiskati krvne sudove i onda ti krvni sudovi su pritisnuti, mozak ne dobija dovoljno kiselnika i onda povećava krvni pritisak. Kad uradimo vežbe za leđa, namestimo kičmu kako treba, krvni pritisak se reguliše. Također, jako važnu ulogu imaju vežbe disanja i vežbe istezanja, jer se pomoću ovih vežbi mišići opuštaju i samim tim krvni sudovi su opušteni i krv može slobodnije da protiče kroz njih. Ovo su bile u najkraćim crtama neke preporuke koje mogu da pomognu u regulisanju krvnog pritiska. Naravno, u zavisnosti u kakvom je osoba stanju, način ishrane i intenzitet treninga treba odrediti strogo individualno. Hvala što ste gledali ovaj video klip, a ukoliko imate neke pitanja vezano za krvni pritisak, možete me slobodno kontaktirati. Pozdrav!